A u nastavku govorimo o našim zlatnim učenicima. Prije 3 dana na Internacionalnom univerzitetu Burč održano je državno takmičenje iz fizike za učenike srednjih škola u Bosni i Hercegovini na kojem je učestvovalo 20 učenika. Najbolje rezultate postigli su učenici Međunarodne srednje škole Sarajevo Admir Papić, prvo mjesto, Muhamed Sokolović drugo i Nola Šegalo treće mjesto. Ovi učenici trebali bi našu državu predstavljati na 49. Međunarodnoj olimpijadi iz fizike koja se ove godine održava u Portugalu u 7. mjesecu. A moji gosti jutro su upravo zlatni Admir, kao i Milica Đokić koja je osvojila bronzanu medalju na Evropskoj olimpijadi, ili tako, 2018. godine u Italiji, i Azur Avdić, predstavnik ispred Međunarodne škole koju djeca pohađaju. Dobro jutro i dobro mi došli u novi dan. Dobro jutro. Ne mogu da ne primijetim, Admire, dakle, kada govorimo o takmičenjima, kažemo učestvovalo je 100-200 ljudi, ovaj put 20 učesnika na takmičenju u fizici. Šta to znači? Da je fizika samo za odabrane ili posebne? Ovo je bilo državno takmičenje. Državno je kod nas uvijek tako da se šalju se 13 učenika iz federacije, 13 najboljih sa federalnog i 7 sa Republike Srpske. I zbog toga uvijek bude 20. Da. I vi ste osvojili prvo mjesto, čestitke na tome. Koliko je bilo zahtjevno prisustvovati jednom takvom takmičenju? Od čega se ono sastoji? Kako izgleda? Pa takmičenje izgleda što organizatori i društvo fizičara na početku otvore takmičenje, onda pričaju kako je to bitno, kako, da, otprilike otvaranje samo. Onda nas raspodijele po učionicama. Koliko bude u jednoj učionici ljudi? Pa zavisi, u državnom smo svi bili u jednoj, 20 nas je bilo, na federalno. Da li se moglo prepisivati? Šalim se, naravno. Nije, pazi, 10 inače otprilike bude, na federalnom je bilo. I od čega se sastoji taj jedan test? Odnosno, da li tu ima, s obzirom da je fizika onako vrlo praktična nauka, ima li tu praktičnih stvari na državnom takmičenju ili su uglavnom zadaci? Nema praktičnih. Eksperimente nemamo, to je tek na olimpijadama. No, dakle, upravo to hoću da pitam. Razlike između državnih, evropskih takmičenja, jesu li upravo u tim praktičnim izvedbama? Da, jesu. Mi samo imamo sredstva da spremamo za eksperimente, u stvari tih 5 što idu dalje na olimpijade. Samo oni rade eksperimente, a dotad se oni spremaju za teoriju. Što znači da nedostaje sredstava, je li, Azure, kao predstavnik ispred Međunarodne škole, kako ovi ljudi se pripremaju za takmičenje? Nažalost, kada god govorimo o uspjesima ljudi, studenata iz naše zemlje, onda moramo spomenuti ta finansijska sredstva koja uglavnom nedostaju. Pa da, obično je to uvijek slučaj u našoj zemlji za ove mlade ljude koji se takmiče, vole da rade, da se trude, uvijek je malo sredstava. Mi kao škola trudimo se da djecu pripremimo u najboljem svjetlu. Kao privatna škola imamo neki resursi i slično, međutim, konkretno za ova njihova takmičenja, pošto su zadaci poprilično teški, pogotovo ovi na međunarodnim olimpijadama, oni se spremaju koliko mogu, tu su, njima najviše pomažu u stvari njihovi bivši takmičari, kolege koji su već iskusili ta takmičenja. Oni su bili na takmičenjima, završili školu, već sada studiraju ili čak neki su završili studije i rade, neki istražuju na nekim svjetskim institutima. I oni dođu 3 puta godišnje na njihove kampove, pripremaju ih dodatno i pokušavaju im približiti što više, što je moguće više tu međunarodnu olimpijadu, da ih što bolje pripremiju. Milice, pored fizike, matematika. Dakle, ja moram reći, ukoliko Admir skromno nije htio da odgovori da je to samo za odabrane, i jeste. Treba imati poseban, onako, je li tako, posebnu žicu i za fiziku i za matematiku, kao i što između ostalog i za javni nastup i novinarstvo i sva ostala zanimanja. Kako izgleda jedna priprema za takmičenje iz matematike? Koliko vremena vam to oduzima i kako to usklađujete sa obavezama u školi? Pa dobro, mi se u kontinuitetu spremamo čitave godine, dakle to priprema ne počinje tek recimo pred takmičenje jer je to nemoguće, znači od početka godine kontinuirano imamo pripreme na Prirodno-matematičkom fakultetu i dosta radimo i sami, dosta je do toga koliko se mi tome posvetimo i mislim uspijeva se to uskladiti sve ako rasporedimo dobro vrijeme i ako želimo to, može se sve.
I kako to funkcioniše? Da li možete dobiti neki zadatak koji recimo niste nikad vidjeli? I koliko se temeljito tu može zapravo pripremiti, a koliko je faktor iznenađenja taj koji utiče? Pa cilj tih međunarodnih takmičenja iz matematike jeste da tamo dolaze zadaci koji se nigdje prije nisu pojavili i da se u stvari tamo i testira to koliko mi možemo da snađemo u takvim situacijama, neka maštovitost naša tada, a mi se spremamo samo učeći neka pravila i vježbajući zadatke do kojih možemo doći. Čak, ako sam dobro razumjela, u matematici ima maštovitosti, jel? Da. Ovo mnogi koji bi pitali rekli bi ne, jel tako? Pa ja mislim da da. Šta je ono važnije, fizika ili matematika? Koji je predmet najvažniji za život? Fizika. Matematika. Jel tako? Onda mi ćemo ostati neutralni, jel? Mi ćemo ostati neutralni. Dobro. Ono što sam još htjela pitati jeste svakako ovaj izazov Portugal koji sada slijedi, dakle državni prvaci idu u Portugal, jedan izazov uspješno prevaziđen, sada ide novi. Koliko je vama to izazovno otići na prvenstvo u Portugalu i susresti se sa malo više od ovih 20, jel tako, takmičara? Da bude puno učenika iz mnogo naprednijih zemalja koji su puno jači iz fizike i iz ostalih. Koji su naši najbolji rezultati na tim velikim takmičenjima? Imamo li neki rekord? Iz fizike imamo ne znam tačno koje godine, Rudin Trbalić i Nerben Đeković su uzeli 2 srebrne medalje. Krasno. James Elović također, srebrna medalja. James Elović, pričam za jednu godinu. Aha, za jednu godinu. Dobro, dakle srebrna medalja do sada najveći uspjeh ostvaren na tom renomeu takmičenja. Da, jeste. I hoćemo li ove godine to pomjeriti u granicu? Ne znam. Azure, značaj ovakvih uspjeha nije važan samo za školu koju pohađaju učenici, nego zaista za kompletnu sredinu, za sve ljude koji ovdje žive. To njegovanje izvrsnosti, ne samo učestvovanja, nego i pobjede je nešto što bi možda malo više trebalo usaditi u glave generalno ljudi u Bosni i Hercegovini. Pa da, u stvari veoma malo se priča o ovim uspjesima i takmičenjima i zalaganjima naše omladine u Bosni i Hercegovini. Meni je iskreno drago što ova omladina tokom svih tih godina oni su uspjeli da se organizuju ova udruženja matematičara i fizičara. Oni se pripremaju na nivou cijele Bosne i Hercegovine i ovi kampovi što se organizuju se na nivou cijele države i pokušavaju malo da povećaju svijest o svemu tome, o pozitivnim pričama, a kao što ste rekli, pozitivnih priča je veoma malo u našoj zemlji, a oni su, da kažemo, jedna ta izvrsnost koju treba stvarno potencirati. Evo, malo prije je Admir kazao da će priliku da rade praktično i na eksperimentima imati eventualno 5 studenata, odnosno učenika koji će ići na takmičenje. A odlazak na prvenstva, od koga zavisi, će li sredstva biti obezbeđena za te ljude? Pa, sredstva su uvijek problem. Svake godine tim ima poteškoće. To je u stvari nacionalni tim Bosne i Hercegovine. To su djeca iz federacije kao iz RS-a i oni zajedno čine jedan bosansko-hercegovački tim koji će zajedno da nastupa. I oni uvijek pokušavaju preko ovih udruženja i raznih organizacija da prikupe neka sredstva, ali naravno uvijek je teško. Milice, kada govorimo o sportskim uspjesima i našoj djeci, odnosno sportašima koji odlaze na svjetska prvenstva, tu je onako razlika prilično vidljiva s obzirom da ima mnogo opreme, dakle nekako na prvi pogled možete uočiti ko dolazi finansijski potkrepljen, ko ne. Vidi li se to na takmičenjima u matematici? Šta je ono za šta sredstva najviše trebaju i koliko zapravo mogu biti ta velika sredstva koja se ne mogu obezbijediti za te naše najbolje zlatne ljude? Pa dobro, mislim, nama prvenstveno od države koja nam trebaju, to je za put, da bismo platili tamo kaznu, da bismo došli do tamo. A tamo sve organizatori plaćaju, znači plaćen je naš boravak od tih, ne znam, 7 do 10 dana, to je sve obezbijeđeno od strane njih, tako da... Demotiviše li to da nismo u stanju obezbijediti ni ta sredstva? Pa dobro, ne demotiviše, ali mislim da bi bilo dobro da se pokaže malo veća zainteresovanost, veća podrška ovome što i mi radimo. Kako da ne, kako bi registrani zapravo odlazili na takva takmičenja. Fizika, vratit ću se još malo i fizici i matematici. Kako približiti te predmete mladim ljudima? S obzirom da prirodne nauke znaju biti onako pomalo bauk za djecu.
Evo ćemo, hajde. Dobro. Milica je već imala spreman odgovor, tako se Kao što je profesor Azur već spomenuo, mi imamo naša škola organizuje te kampove gdje bivši olimpijci spremaju nove olimpijce, spremaju nove učenike preko ovih kampova za fiziku i matematiku. Dobro, to je za najbolje, ali kako približiti fiziku nekome ko baš nije neki pretjerani ljubitelj fizike? Šta biste im vi rekli? Šta je fizika? Fizika je ona definicija još u osnovi što se uči nauka o svemu, bukvalno kako se sve ponaša. Fizika je ljubav, rekao bi Admir koji to voli. A šta bismo rekli za sve ostale ljude, Milice? Šta je matematika? Pa ja mislim da je najbitnije da se to od početka nekako ne predstavlja kao bauk. Dobro. Nego kao nešto što je prije svega neka igra tim brojevima. I mislim da je velika greška u osnovnoj školi. Mislim kako sam ja zavoljela matematiku jeste od početka od osnovne škole jer sam nekako i učiteljica pa kasnije i nastavnik su uspjeli to da mi predstave nekako na način da to stvarno nije ništa strašno i nepristupačno toliko. I onda se naravno kroz takmičenja to i dalje zavoli, ali mislim da treba to predstaviti kao nešto što mogu svi da uče i da rade, ne možda do ne znam, nivoa nekih olimpijada, ali da nije nešto toliko strašno da se treba. Za početak bi to moglo, da. Nakon ovog evropskog takmičenja u Firenci, šta dalje? Ja nemam više takmičenja za ovu godinu, tako da to je bilo. Ali kontinuirano se vježba. Ja vam svima čestitam, zaista, i vašem predstavniku ispred škole, Azuru, i vama dvome, i na za sada srebrnoj medalji na Evropskoj olimpijadi u Firenci koja se održala u aprilu ove godine i naravno na ovom državnom prvenstvu i prvom mjestu. Svu sreću želim u Portugalu i svakako se čujemo po povratku. Ja se nadam da ćemo imati o čemu pričati. Još jednom gosti su bili predstavnici međunarodne škole u Sarajevu, zlatni đaci koji su osvojili zlatnu medalju na olimpijadi, zapravo na državnom prvenstvu iz fizike, a sada ih čeka i prvenstvo svjetsko u Portugalu koje će se održati uskoro. Kada ono, Admire? Svjetsko iz fizike će biti oko 21. jula. 21. jula, dakle dok neki budu na moru i odmarali, ovi ljudi će se pripremati pa doneti nove medalje ovdje u Bosnu i Hercegovinu. Ostanite sa nama.